11 kompanija iz dijaspore danas je dobilo grantove u iznosu nešto većem od 370.000 maraka. Grantovi su dodijeljeni u sklopu USAID-ovog projekta Diaspora Invest, Dani investicija i dijaspore. Do sada su bila tri javna poziva za dodjelu grant sredstava, a Danom investicija dijaspore na neki način obilježava se i kraj trećeg kruga, odnosno početak provedbe tog programa. Osnovni cilj projekta Diaspora Invest jeste privući investicije BH iseljenika te im pomoći pri samom postupku lociranja investicije u Bosni i Hercegovini. Kompanije dolaze iz raznih sektora, metaloprerađivačke, drvoprerađivačke, iz oblasti turizma, energetike, IT-a. Dragan Čokljat iz općine Ravno bavi se hotelijerstvom. Grant sredstva u iznosu 49.300 konvertibilnih maraka uložit će u završno opremanje i u konačni završetak radova. Poboljšanje, ajmo reći, oni sadržaja i ponude. U prvom slučaju ide proširenje kuhinje, znači za te nekakve nacionalna jela, i druga stvar ide spa, gdje će biti sauna i za masažu neke kabine. Hotel sada ima 12 zaposlenih, ali planiraju povećanje za još 3 ili 4 radnika, kaže Dragan, koji se u Dubrovniku bavi graditeljstvom. Firma Edna Metalworking u sklopu ovog projekta dobila je 75 sati obuke za njihove CNC programere u programu Esprit. I ovu firmu pokrenuo je jedan dijasporac kojeg su ratna dešavanja odvela u tuđinu, ali ljubav prema voljenom Prijedoru navela ga je da 2014. otvori ovu firmu koja sada ima 30 zaposlenih. Većina su povratnici. Mi smo specijalizovani, znači, za proizvodnju stanica za grijanje. I naš proizvodni azotiman je, znači, od 90% tih stanica za grijanje i onda ostalo metalna roba. Znači, sve je 100% izvoz. Kvalitetan smo, pouzdan smo partner i idemo dalje. A dalje nastavlja i projekt Diaspora Invest, pokrenut je u aprilu prošle godine, a predviđeno trajanje je 5 godina. Njegov ukupni budžet nešto je viši od 6 miliona američkih dolara. U ovom trenutku rade se otprilike 50 kompanija, ističe Sanjin Arifagić. Uglavnom se radi o kompanijama koje su tek osnovane, odnosno mlađe od 12 mjeseci u trenutku kada smo počeli raditi s njima. No to ih ne sprečava da zaista demonstriraju značajan investicijski kapacitet. Mi očekujemo od ovih 50 firmi da investiraju nešto preko 7,8 miliona maraka u ovih 12 mjeseci, i nekakav naš cilj je zapošljavanje, govorim samo za ovih 50 kompanija, oko 170 novih radnika. Prema posljednjim podacima iz novembra do sada je putem ovog projekta zaposleno blizu 90 novih ljudi, ističe Arifagić, i dodaje da su imali blizu 2,5 miliona maraka već realiziranih investicija. Osnovni cilj projekta Diaspora Invest jeste privući investitore iz BH iseljeništva te im pomoći pri samom postupku lociranja investicije u Bosni i Hercegovini.